Gitarski duo Alno, koji čine Aleksandar Antić i Novak Miljković, nastao je nakon dugogodišnjeg prijateljstva, zajedničkog školovanja i saradnje. Zajedničko muziciranje ima za cilj da se publici približi repertoar pisan za dve gitare i predstavi široka paleta muzičkih epoha od 19. veka sve do modernog doba, uključujući i dela latinoameričkih kompozitora. U sali Prve Kragujevačke gimnazije čule su se kompozicije komponovane za dve gitare koje se u Srbiji retko izvode. U planu su nam i transkripcije sa drugih instrumenta u nekom trenutku u budućnosti, ali prvobitno sad predstavljamo paletu španskog romantizma iz prve polovine 19. veka, zatim posle prelazimo na dobrotemperovane gitare, to je ciklus pisan od strane italijanskog kompozitora Maria Castelnuova Tedesca, nasvirat ćemo dva preludujuma i fuge, E-dur i H-mol, zatim prelazimo na malo moderni repertoar, dva živa kompozitora, još uvek živa, ruski kompozitor Nikita Koškin i njegova Cambridge svita i onda za kraj sonatina Haotika od argentinskog kompozitora Maksima Diega Pužola. Učestvovanje na festivalima i nagrade koje su do sada osvojene dolaze kao dokaz da je gitarski duo Alno prepoznat od strane ljubitelja ove vrste muzike. Možemo da se pohvalimo da smo u zadnjih godinu dana osvojili dve prve nagrade. Jedna je bila na Naisus gitar festivalu prošle godine, a ove godine, evo pre mjeseci i po dana, smo išli u Bugarsku na takmičenje i tamo smo također dobitnici prve nagrade i nagrade za najbolje umetničko izvođenje na celom festivalu. Gitarski duo Alno za sada nastupa samo u Srbiji, a koncert u Kragujevcu 12. je po redu za nešto više od godinu dana.